Maketarski klub Kasteli ove godine uspješno je organizovao izložbu maketarskih radova. Tako su se tokom dvodnevne izložbe mogle pogledati makete aviona, vozila, brodova i raznih drugih figura. Šesta izložba po redu jeste i peta kao izložba koju organizova maketarski klub Kastel. Svaka, trudimo se da svaka sljedeća izložba bude bogatija sa primjercima, sa maketama koje radimo, da imamo što više prijatelja iz drugih republika, što više izlagača. Čim se završi ova, radimo pripreme za sljedeću izložbu. Tako smo i prošle godine, znači čim smo završili sa prethodnom, radili smo pripreme za ovu izložbu. A neko ono pripremanje baš užurbano je nekih zadnjih dva mjeseca. Pored radova domaćina ovog skupa predstavljene su figure i gosti koji su pristigli iz raznih krajeva regiona. Zoran Jakovljević došao je iz Beograda da predstavi rezultate dugogodišnjeg rada maketarskog kluba Oluj, čiji je član. Za 40 godina koliko gaji ljubav prema ovom hobiju, posjetio je između ostalog Italiju, Grčku, Mađarsku i Sloveniju. Maketarstvo se bavim 40 i nešto godina. Počeo sam kao klinac i to je uvijek bila ljubav prema avionima, ljubav prema letenju. Donao sam nekih 20 maketa, Prvi svjetski rat, malo mazinjaka, malo naše istorije. Vrijeme i trud koji ulože u izradu maketa, kažu, nema cijenu. Cijene nema ako gledate u tom materijalnom smislu. Cijena jedina je jeste dobar rad i onda zadovoljstvo koje stekli, koje imate tokom rada kad gledate završenu maketu svoj rad. Ako ispadne onako kako želite, kako ste zamislili, onda je to najbolja nagrada i to je jedina cijena koju tražimo i gledamo da imamo. Ako ja najviše volim Prvi svjetski rat, te makete, odnosno to vrijeme kad je nešto, još bilo viteštva, da kažemo, u vazduhu, za maketu mi treba od nedjelju dana nekog onako rada po par sati dnevno do dva mjeseca, tri mjeseca. Zavisi koliko se posvetim detaljima, zavisi šta želim da postignem to maketu. Da li je maketa samo za policu ili je radim da baš bude onako primjerak za takmičenja. Banjalučki maketari, pored toga što su organizatori pomenute izložbe, svoje radove predstavljaju na regionalnim izložbama i maketarskim takmičenjima na kojima osvajaju brojna priznanja.